Juče dana 27.2.2024. godine po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal u saradnji sa bezbednosno informativnom agencijom, policijom BiH, Republike Srpske, policija Kraljevine Španije i policija Republike Grčke realizovana je akcija kodnog naziva Vertikala na teritoriji Srbije, Španije, Grčke i Republike Srpske. Slobodu je lišeno 10 lica zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivična dela udruživanja radi vršenja krivičnih dela, član 346 Krivičnog zakona Republike Srbije, dva krivična dela teško ubistvo, član 114 i teško ubistvo pokušaja, član 114, a uvijek člana 30. Ovim krivičnim delima lišeni su života Pavel Kožar, Damir Hadžić, Igor Dedović i Stevan Stamatović i ranjena je supruga Stevana Stamatovića i Milela Stamatović. Krivična prijava je podneta protiv ukupno 18 lica za navedena krivična dela. Nakon višegodišnje istrage i intenzivnog operativnog zajedničkog rada s Europolom, slobode su lišena sledeća lica: Milinko Drašljević, Dušan Jovanović Giba, Dragan Tomić, zvani Vojnik, Vladimir Vojnović, Slobodan Vujačić, Vladimir Mandić, Nataša Dedić, Rade Stojićević i Abaz Radić. Organizatori navedene organizovane kriminalne grupe su Radoje Zvicer, Darko Šarić i Veljko Belivuk. Krivična prijava pored njih obuhvata i Ratko Živkovića zvanog Zemo, Milovana Zdravkovića zvanog T i druga lica. Ponavljam, akcija je rezultat zajedničkog rada tužilaštva za organizovani kriminal, bezbednosno informativne agencije, Europola, MUP-a Republike Srbije, Policije Republike Srpske, Policije Kraljevine Španije i Republike Grčke. Ovom akcijom zadat je ozbiljan udarac organizovanom kriminalu. Zahvalio bih se ovom prilikom tužilaštvu za organizovani kriminal, bez čijeg vođenja ova realizacija ne bi bila moguća, na nesebičnoj podršci naše partnerske službe BIA, Policije Kraljevine Španije, Policije Grčke i Evrope, kao i ministru gospodinu Bratislavu Gašiću koji nas je podržavao i omogućio nam sve neophodno za nametan rad.